dnevniku televizije 3M 7. avgusta na naslovnoj stranici izdvajamo sljedeće teme. Iako nivo vode u ovdašnjim rekama opada i dalje stanje alarmantno, svakodnevne obilne kiše ozbiljno prete da se voda otme kontroli. Stoga je, kao što smo već objavljivali u štabu za vanredne situacije, uvedeno stalno dežurstvo i zasedanje. Noćašnje padavine, praćene olujnim vetrom, oštetile veliki broj putnih pravaca. Hitna sanacija prva mera, kaže Branislav Sarić, načelnik štaba za vanredne situacije, i dodaje. Stanje vodotokova je zadovoljavajuće jer se počela voda da opada na reci Tamnavi, reci Ub, reci Kladnici i na rekama drugog reda Klenovici, Lopajici, Dokmirici i reci Joševici. U odnosu na jučerašnji dan, pet kuća što je bilo okruženo vodenom oazom u Zvizdaru, Ignjatovići, Uroševići, Rankovići, danas smo posetili svi pet kuća, snabdali vodom za piće jer je se vodeni talas povukao. U Šarbanama okružene porodice Marković isto su obiđene, dežurala je celu noć mašinerija i ekipa iz vodoprivrednog preduzeća Erozija Valjevo, ali samo u pripravnosti, jer je u toku jučerašnjeg dana naše područje posetio pomoćnik rukovodioca za vodno područje Branislav Ćamilović, obišao ugrožena područja u selu Šarbane, u selu Bogdanovici, Crvenoj Jabuci i u Takovu. S njim smo imali kontakt celu noć ili od juče od 11 časova održanog sednice štaba za vanredne situacije za vanredno dežurstvo u štabu. U toku noći i jutros prijave su stigle najviše oko oštećenja putnih lokalne infrastrukture u sljedećim selima. U selima Slatini, Tulari, Kožuar, Dokmir, Pambukuci, Kršnoj Glavi, Gvozdanoviću, Vrhovinama, Murgašu, Rukladi, Stublenici, Trliću i Paljuvima. U ovih 14 sela 56 putnih pravaca dužine od 100 metara do 1,3 km treba hitno sanirati. Na osnovu te odluke, jutros u 8 časova održana je nova sednica opštinskog štaba za vanredne situacije, razmatran je stanje na teritoriji opštine posle 24 časa od uvođenja vanredne odbrane od poplava na rekama prvog i drugog reda, upoznati sa stanjem i doneta odluka da se aktiviraju tri preduzeća, Trnokop, Dragićević, Miladin i preduzeće iz Stublenice, da bi mogli da intervenišu i da saniraju ove hitne putne pravce. Danas je upućeno mehanizacija preduzeća Trnokop u sela Dokmir i Slatina, a preduzeća Dragićević Miladin upućeno je u Gvozdanović. Oni rade na najhitnijim putnim pravcima, nadzor nad njima i kontrolu vrši direkcija, predstavnici direkcije za izgradnju i razvoj UBA, a naši poverenici, odnosno predsednici Saveta za mesne zajednice, zaduženi su da štab povratno izveste da li su radovi izvedeni u potrebnom obimu i da li se može organizovati nesmetano snabdevanje stanovništva osnovnim potrebama, zadovoljenja osnovnim potrebama u navedenim ugroženim selima. U toku dana nismo telefonski niti lično primili od delegacija koje su ovde dolazile, došla je delegacija Kalenića sa zahtevom oko hitnije intervencije na toku stare Kolubare i reke Tamnave, ali to je utvrđeno jučerašnjom dinamikom. Bila je delegacija iz Lisopolja i bila je delegacija iz Takova koja je zahtevala da erozija angažuje jednu mašinu u zatvaranju otvora koji su urađeni tokom majskih poplava, onih čuvenih posle 15. do 19. maja koje se desili. Svi zahtevi su primljeni, obrađeni i izdati su nalozi navedenim preduzećima kojima će u narednih 24 časa poslati mehanizaciju i izvršiti te hitne sanacije. Pošto je voda ponova ulila u bunare u ovih pet sela, imamo ponovo nekih 50 domaćinstava koje traži ponovni pregled vode, iako je njima posle majskih poplava izvršen i pregled vode i dezinfekcija bunara, mi ćemo izvršiti kontrolno uzorkovanje sutra, a od ponedeljka ćemo krenuti u najhitnijim slučajima domaćinstva gde ima više dece da izvršimo ponovnu dezinfekciju vode, a gde treba i čišćenje bunara, obzirom da imamo dovoljno pumpi i sredstava i snaga da ovaj zadatak izvršimo. Štabovi i dalje imaju dobru koordinaciju sa Hidrometeorološkim zavodom Srbije, koji upozorava na stanje u danima koji slede. Mi danas očekujemo 20 do 30 litara u toku večeri. To neće biti opasno obzirom na nivo vodostaja, da je reka Ub sa 204 pala na 108, a reka Tamnava sa 242 na 228, jutro su 8 časova imali smo presek stanja. Izveštaj sa terena o rekama drugog reda koje nam šalju naši poverenici govori da su sve u opadanju i da možemo primiti novi talas, a mi očekujemo da se u toku dana i sutra smiri vremenska situacija i da je globalan
teret ove najave i upozorenja prošao, tako da za vikend mogu da obavestim naše sugrađana da očekujemo mirnije vreme i stabilizovanje vremenskih prilika da bi u narednoj sedmici mogli da se vrate izvršenju svojih normalnih zadataka. Slede ostale teme obračun minulog rada, u buduće isti za sve zaposlene u Srbiji. Stupanjem na snagu i smenjenog zakona o radu menja se način obračuna minulog rada, pa iznos od 0,4% po godini staža važi isključivo za rad proveden kod aktuelnog poslodavca. To naime znači da zaposlenima koji su promenili i firmu neće biti isplaćivana nadoknada minulog rada za ukupne godine provedene na poslu kao do sada, već samo za godine provedene kod poslednjeg poslodavca. Pomoćnik ministra rada Zoran Lazić izjavio je za medije i objasnio da to praktično znači da će zaposleni koji je, navodeći primer, 29. jula započeo radni odnos kod novog poslodavca, u obračunskom listiću imati 0 dinara, bez obzira na to koliko mu je staža upisano u radnoj knjižici. Zakon o radu predstavlja krovni zakon, pa neke delatnosti za određene kategorije zaposlenih imaju posebne zakone kojima na drugačiji način regulišu pojedine segmente iz radnog odnosa. Novo usvojene izmene zakona o radu su primenjene odmah, a pogotovo ova odredba koja se tiče minulog rada. Posebnim zakonom bili su, na primjer, obuhvaćeni državni službenici, a vlada je juče usvojila izmene tog zakona kojim se isplata minulog rada definiše na način kako je to predviđeno zakonom o radu. Iz ministarstva ukazuju da kada i zakon o državnim službenicima bude usvojen u parlamentu, nijedan zaposleni neće biti izuzet, pa će zaposleni u državnoj upravi i lokalnoj samoupravi naknadu za minuli rad primati na način kako to predviđa zakon o radu. Nije istina da će biti koji zaposleni u Srbiji izuzet od primjene odredbe koja opredeljuje minuli rad, samo kod poslodavca. Biće izjednačeni kada se posebni zakoni usaglase sa zakonom o radu i kad ih Skupština Srbije konačno i usvoji, kažu iz ministarstva. Kategorija koja je opredeljivala pravo zaposlenog da se za sve vreme provedeno u radnom odnosu ima uvećanje zarade za 0,4% za svaku godinu rada, sada je preinačena u minimalni rad samo kod poslodavca kod koga zaposleni trenutno radi. Pratite Dnevnik televizije 3M. Dinar je danas oslabio prema evru za 0,2% i srednji zvanični kurs iznosi 116,8 dinara za 1 evro, što je najslabija vrednost domaće valute u 2014. godini, objavila Narodna banka Srbije. Biometeorološka situacija i danas nepovoljna, tegobe su izražene kod osoba sa respiratornim i cerebrovaskularnim oboljenjima, a od meteoropatskih reakcija mogući su reumatski bolovi, neraspoloženje i problemi sa snom. Savetuje se i danas pojačan oprez u saobraćaju. Stigli smo do vremenske prognoze, promenljivo oblačno, u popodnevnim satima pljuskovi, grmljavina i moguće nepogode. I sutra nestabilno sa kišom i jakim vetrom. Pratili ste Dnevnik televizije 3M 7. avgusta. Sa vama su kao i uvek bili i o emisiji se starali Živko Stefanović i Milica Marković. U zdravlju se gledali.